Hvala Allahu Đelešanuhu koji nas je uputio na pravi put, a koji nas nije ostavio u zabludi na stranputici. Salavat i selam neka na našeg časnog pegambera, našeg uzora, našeg učitelja Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, na njegovu porodicu, na njegove ashabe i sve sljedbenike koji budu poslanika uzimali za uzora, koji budu slijedili njegov sunnet i koji budu praktikovali propise dini Islama do kijametskog, odnosno sudnjeg dana. Maksu selam neka je našim dragim, časnim, uzoritim bosanskim šehidima. Vama, draga braćo, cijenjeni i poštovani džematu, omladino, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nastavit ćemo i danas da govorimo, jer smo u mjesecu Rabiul Evvelu, da govorimo o poslaniku alejhi selam. Danas ćemo, ako Bog da, da kažemo na temu kako popraviti stanje da je to u skladu sa onim što je govorio i što je došao Božji poslanik alejhi selam. Napraviti komparaciju našeg života i života Božijeg poslanika alejhi selam. To bi trebali svakodnevno da radimo. Ali evo u mjesecu Rebiul Evvelu da svi ovako razmislimo o ovim stvarima. Danas ćemo govoriti, kako rekao, o bliskosti između Muhammeda alejhi selam i njegovog života i nas i našeg života, draga braćo. Sa namjerom da pojačamo naš iman, odnosno vjeru u Allaha Đelešanuhu i ljubav prema našem voljenom poslaniku alejhi selam. Zašto je nama bitna ljubav prema Muhammedu alejhi selam? Zato što je ta ljubav glavni uslov za sticanje Allahove Đelešanuhu ljubavi. O tome uzvišeni Allah Đelešanuhu u Kur'ani Azimušanu kaže, reci, ako tvrdite, a to stalno potvrđujemo, da Allaha Đelešanuhu volite, onda mene slijedite i vas će Allah Đelešanuhu voljeti i grijehe vam oprostiti, a Allah prašta i samilostan je. To znači da ako čovjek želi Allahu Đelešanuhu ljubav, odnosno njegovu blizinu, to jest u konačnici ako želi džennet, onda treba da voli i poslanika alejhi selam. A ne samo, kako rekao smo prošle hudbe, da to bude na riječima. A da bi dokazao svoju ljubav prema poslaniku alejhi selam, onda treba da se slijedi ono što je on govorio, što je radio ili šutnjom nama odobrio. O tome je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem govorio, odnosno kazao: svi će moji sljedbenici ući u džennet, rekao je Božji poslanik jednom ashabima. Osim onih koji to odbiju, kaže poslanik. A prisutni ashabi se u čudu pitaše: o Božji poslaniče, ko su ti, ko to može da odbije ulazak u džennet? A poslanik alejhi selam reče: onaj ko me slijedi, ući će u džennet, a onaj koji me ne slijedi, taj odbija sam da uđe u lijepi džennet. Ima li, draga braćo, među nama danas ili među umetom koji se deklariše muslimanom, koji se deklariše vjernikom, koji izjavljuje da mu je gospodar Allah Đelešanuhu i poslanik Muhammed alejhi selam, da ne bi želio? Ima li neko da bi odbio da uđe u džennet? Nema. A koliko je važno slijediti poslanika alejhi selam i voljeti ga, dovoljno govori činjenica da je dragi Allah Đelešanuhu na nekoliko mjesta u Kur'ani Azimušanu naredio strogo nam naredio
da slijedimo Božijeg poslanika Alejhiselam. I da je to slijeđenje učinio uslovom ispravnog vjerovanja u Allaha Dželešanu. Tako uzvišeni Allah poručuje, reci, pokoravajte se Allahu i pokoravajte se poslaniku. A ako glave okrenete, pa znajte da je on je dužan da radi ono što mu je naređeno, a vi ste dužni da radite ono što je vama naređeno. Ako ga budete slijedili, bit ćete na pravom putu, a poslanik alejhiselam je dužan samo da jasno obznani ono što mu je od Boga. Na drugom mjestu Allah nastavlja i kaže, ko je pokoran poslaniku, taj je pokoran i Allahu Dželešanu. A ako glavu okrene, pa znaj da nismo te poslali da im čuvar budeš, kaže Allah Dželešanu u suri En-Nur 54. ajetu i sure En-Nahl 80. ajetu. Draga braćo, zašto nam uzvišeni Allah Dželešanu naređuje da slijedimo Božijeg poslanika alejhiselam? Zato što je Muhammed alejhiselam, zato što on predstavlja najbolji primjer kako treba da se ponaša onaj koji se nada Allahovu Dželešanu ljubavi i lijepom džennetu. Jer to je čovjek čijim ponašanjem je Allah Dželešanu bio zadovoljan, čovjek koji je bio na najvišem stepenu morala, čovjek čije je ponašanje bilo u potpunosti u skladu sa Kur'anom, čovjek za čiji se odgoj pobrinuo lično Allah Dželešanu i čovjek čiji je glavni zadatak misije bio da usavrši naš moral. Da usavrši, kako reče Božji poslanik, poslan sam nije iz čega drugog, nego da usavršim plemenite čudi kod ljudi. Na koji način ćemo mi, draga braćo, na najbolji način slijediti našeg voljenog poslanika alejhiselam? Vrlo, vrlo jednostavno. Poslušajmo šta nam savjetuje naš gospodar Allah Dželešanu. Ono što vam poslanik da, to uzmite, kaže Allah, a ono što vam zabrani, ostavite i bojte se Allaha, jer Allah zaista strahovito kažnjava. Šta ćemo dobiti ako budemo slijedili Božijeg poslanika? Dobit ćemo njegovu ljubav i pažnju na sudnjem danu. Dobit ćemo pravo da se napijemo sa njegovog pojilišta Halda. Dobit ćemo pravo na njegovo zagovaranje, odnosno šefa. Dobit ćemo pravo na druženje sa njim u džennetu Firdevsu, u središtu dženneta. I naravno, dobit ćemo Allahovu Dželešanu ljubav i pažnju, jer dragi Allah Dželešanu voli Muhammed alejhiselam i voli svakog onog ko se ponaša kao Muhammed alejhiselam. Draga braćo, nalazimo se u mjesecu Božijeg poslanika alejhiselam, u mjesecu Rebiul Evvel, kada se sjećamo najvažnijeg događaja u povijesti čovječanstva. Nemojmo zaboraviti činjenicu da je Allah Dželešanu kadar bio da nije naumio Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem poslati na ovaj svijet, ne bi ništa na ovom svijetu, niti ovoga svijeta bio. On je došao kao milost nam od Allaha Dželešanu. Nalazimo se u mjesecu rođenja Muhammeda alejhiselam. Pred nama se otvara prilika da kroz druženja, raznorazna druženja, predavanja, mevluda, probudimo ili pojačamo svoju ljubav prema poslaniku alejhiselam. I da probudimo želju da kroz slijeđenje Muhammeda alejhiselam postanemo, ako Bog da, inšallah, bolji ljudi i bolji vjernici. U tom smislu želim da vas obavijestim da ćemo, ako Bog da, kao džema
iduće subote, znači red 12. Rebiul Evvel pada u četvrtak, pošto je radni dan, mi ćemo to prolongirati za subotu, ako Bog da, od Akšama do Jacije. Po onome što sam ja uvidio, vakat Akšama je u 17 sati, i Ajacija je u 19, pa u ta dva sata, ako Bog da, da se u ime Allaha Đelešanuhu prije svega sastanemo, družimo i da na taj način minimum ljubavi zajedno džematile pokažemo znači, iskreno prema Božijem poslaniku alejhi selam u ovome mjesecu Rebiul Evvel. I za ovaj skup, ako Bog da, važi pravilo da se pridržavamo onoga što nam je dužnost epidemioloških mjera, da se pridržavamo prijava, znači ne smijemo imati više od 30 osoba, pa eto ja vas molim, imat ćete informaciju o inostranci našeg džemata, da budete u toku i da eto se na taj način sastanemo u našoj džamiji, bez obzira na ovu situaciju, znači ograničenja, evo ako možemo da obavimo džumu, fino. Pod ovim mjerama možemo da se sakupimo, ako Bog da, i povodom rođenja Božijeg poslanika alejhi selam, i da se na taj način družimo, da donesemo zajednički koji salavat, dikrula, učeći Kur'an, poslušamo kratko predavanje i da se na taj način pokoristimo. Pa eto, ovo je znači moj apel, poziv da oni koji su u mogućnosti da se odazovu, znači ako Bog da, u subotu, ali eto naredno prijetka ćemo još o tome još jednom se posjetiti. Hodbu ćemo završiti ajetom u kome Allah Đelešanuhu vjernicima daje jedan savjet i naredbu. Allah Đelešanuhu i njegovi meleki donose salavate na vjerovjesnike. O vjernici, kaže Allah Đelešanuhu, doneste i vi salavat na njega i šaljite mu selame u suri Al-Ahzab 56. ajet. Molim Allah Đelešanuhu da vam kroz naše učenje salavata, slijeđenje sunneta Božijeg poslanika Muhammeda alejhi selam poveća našu ljubav prema njemu i da nam omogući da se družimo sa njim u najljepšim džennetskim periodima. Amin, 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 amin. Prote da nam Allah bude milosti, oprosti naše pogreške, da nam se bude, da nam se smiluje ako Bog na sudnjem danu, da nas svi u oproštenih grijeha uvede u lijepi obećani džennet, u društvu sa svim poslanicima, svim šehidima i svim ostalim dobrim insanima. Amin, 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 ja Rabbal alamin. I ono što mi ostaje još jeste, ne mogu to pa da ne spomenem sa ovog častnog mjesta, Mimbere. Vi ste u toku da mi u džematu imamo akciju, nazovite akcija Stoj i tako dalje, da svi učestvujemo na neki način u završetku ove naše deportacije džamije. Ali ono što sam ja to imam fasciniran, jeste aktivnošću naše omladine pri džamatu. Ono što su nam oni prezentovali na nedavnom, odnosno posljednjem sastanku nama u džamatskom odboru, ja sam kao imam bio fasciniran i to sam im i rekao, i evo ovdje to ponavljam na ovom časnom imberi, na ovoj časnom imberi, da ja u svojoj dugogodišnjem poslu, baveći se imamskim poslom, na ovaj način nisam bio fasciniran kao što sam bio fasciniran sa našom omladinom. Na kakav način su oni to, bez ikakvog pritiska da im je neko nešto naredio, nego je to prije svega njihova volja, njihova želja i njihov trud da doprinesu, draga braćo, našem džematu, i mi to kao stariji trebamo da prepoznamo, jer treba da znamo da na njima ostaje džemat i možemo biti već ovoga trenutka ponosni što imamo takvu omladinu i što će neko imati, ako Bog da, posle nas da nosi emanet
odnosno Bajrakovog džemata. Oni su pokrenuli, znači, nadogradnju akcije 100 kroz društvene mreže. To možete biti, pogotovo se ovo odnosi na ostatak omladine, apel da budete informisani, da uđete na stranicu džemata, da uđete na Instagram džemata, da vidite o čemu se radi, da to što više ljudi, insana, omladine pogleda i da po mogućnosti donira, odnosno na taj način da date vi ostatak omladine doprinos, da to nemoj da vam bude teško, da uđete na stranicu džemata, na Instagram džemata i da to ostalima koji nisu u prilici da vide da se ovdje u našem džematu tako nešto dešava, da to dođe do njih, da se potrudite da to dođe do njih i da na taj način sudjelujete u ovome što se radi u našem džematu. Nemoj da vam bude to teško, da šerujete, lajkate i da napravimo da što više ljudi bude uključeno i informisano, pogotovo o mladine, šta se dešava i šta se radi u našem džematu. Tako ćete, ako Bog da, sebi zaraditi nagradu i ovoga i budućeg svijeta. Pa i na isto to važi i za nas malo starije koji se eto, imaju imalo sluha za ove društvene mreže. Znači, i za nas to važi da podijelimo svojim prijateljima, znači da se koristimo na taj način da neko i iz drugih džemata ostatka svijeta se može ugraditi u sela ove naše džamije. Pa eto, molim Allaha dželešanuhu da ako Bog da ova akcija koju smo mi naumili da je privedemo onako kako smo zanijetili, da je privedemo kraju, a ja se nadam uz njegovu pomoć da ćemo ako Bog da uspjeti. Molim Allaha dželešanuhu da nam na tom putu bude ako Bog da nam pomoći. Amin. Allahumma inna as'aluka al-amra wa al-nizam, kalam Allah al-malik al-aziz al-alam, kama qala Allah tabaraka wa ta'ala fi nazmi al-kalam, wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.